Pirotska gimnazija u susret obeležavanju 143 godine postojanja i rada priprema brojne aktivnosti čime slavi ono što je gimnazija u biti. Obrazovna ustanova koja neguje svoje đake i u kojoj stasavaju generacije uspješnih ljudi. Mnogi od njih tek sada ispisuju svaku u svojoj oblasti stranice istorije. Naša škola godinama predstavlja simbol našeg grada, intelektualno jezgro grada, dala je gradu i uopšte našem kraju, zemlji pa i svetu, rekla bih, velike stručnjake. Iz ove škole najpre su ponikli veliki matematičari, naučnici, stručnjaci u prirodnim naukama, u tehnici, medicini, profesori, lekari, koji su slavu naše škole i našeg grada pronosili širom sveta. A njima su svih ovih godina podrška i partneri bili vrsni profesori koji su ostavili traga u naučnom i društvenom životu Srbije. Gimnazija, poštujući tradiciju, svoje ime, ugled i značaj koji ima, nastavlja da neguje svoje đake u duhu vremena u kom živimo, omogućavajući im da se dodatno usavršavaju. Gimnazija ove školske godine, posle pauze od 2 godine, nastavlja program međunarodne saradnje. Od 14. do 18. novembra učenici bilingvalnog odeljenja prvog razreda biće gosti svojih vršnjaka u školi Orce Nikolov u Skoplju. To je ona međunarodna saradnja koja je otpočela pre nekoliko godina. 2 godine je pauzirala zbog opšte situacije, sada nastavljamo. Zatim u martu bi trebalo da učenici 2., 3. i 4. razreda bilingvalnog odeljenja idu u višina usavršavanje. U julu mesecu tradicionalno profesori, a planirali smo i za kraj aprila i početak marta ekskurzije za 2., 3. i 4. razred. Nastavlja se i ulaganje u opremu koja deci daje prostor i mogućnost da lakše savladavaju znanje iz različitih oblasti. Gimnazija je od Ministarstva pravde po osnovu odlaganja izvršenja krivičnih sankcija dobila značajna sredstva za kupovinu računarske opreme. Ovih dana zapravo stiže i ono što smo kupili od tih para, a to je dodatak za računarsku opremu u učionicama za specijalizovano odeljenje IT i specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umjetnosti. Takođe, TV uređaji većih dimenzija koji će služiti umjesto dosadašnjih projektora. Znači, sve činimo da za našim računarima i u našim školskim klupama stasavaju uspješni, obrazovani, savremeni, dobri i odgovorni mladi ljudi. Priča teče dalje i pričanju kraja nema, naziv je Svečane akademije koja će biti održana u subotu 22. oktobra. Aktivnosti u školi trajaće do srede 26. U petak 28. oktobra biće organizovana i humanitarna akcija Đačkog parlamenta kada će biti prikupljano voće, povrće i zdrava hrana za korisnike Crvenog krsta.